أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Odmah početak stranice, ono pravilo do kojeg treba vjernik da dođe i da ga osjeti, da ga doživi kroz život i da sazna šta je zapravo dobročinstvo. Nećete postići dobročinstvo sve dotle dok ne budete dijelili onim što vam je drago. Ono što vam je drago, e to je pravo dijeljenje. A ne ono što smo pričali da izbaciš iz kuće samo da ne smeta jer ne znaš šta ćeš. Ovdje, kad Allah dželle šanuhu govori o prvoj kući koja je sagrađena, Meka, rečeno je da je sagrađena svim ljudima, cijelom čovječanstvu, nije samo muslimanima. Ona je blagoslovljena i uputa svim svjetovima, potvrđuje Allah, subhanallah. E dalje kaže, u njoj imaju, kaže, ajeti, jasni. Jedan od prvih ajeta i jako važan ajet, dakle, iz kojeg trebaju vjernici istinski pouku da shvate šta to znači makamu Ibrahim. Stepen Ibrahimov, možemo kazati stav Ibrahimov. Kaže, u Mekki ima, dakle, mjesto gdje je stavio Ibrahim a.s. i šta mi ima od onoga što je eto stavio, vidimo onaj tragovi i tako dalje. Ama stav Ibrahimov kakav je bio u životu, odnos njegov prema svijetu, prema stvarima i odnos njegov prema Allahu. On je, dakle, na raspolaganje stavio Allahu sve, a? Sve živo. Nije ga interesovalo to što je ostavio ženu da nema ništa. Što je, jer zna da će se Allah brinuti o njoj. A ona još kao prava žena, kao prava vjernica, ona kaže, jel ti Allah to rekao? Jest. Ma nemam šta se kirat. A neko danas, gdje će me tako ostaviti? Pa nemam ovo, pa nemam ovo. Moraš prvo to obezbijediti, pa to onda ideš. Pa ništa, ništa nije ostavio Ibrahim alejhiselam svoje ženi. Ništa, ništa, ni frižider, ni ništa. Ni vode nema. Najosnovnija stvar. Da bi Zemzem provrio, treba istinski bićem poželiti susret sa Allahom. Hadžera je istinski poželila susret sa Allahom. Evo tu sad Zemzem pije, evo tu sad Zemzem. Subhanallah. Znači, stav Ibrahimov je tamo. Znači, وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَا, kaže Allah. Onaj ko bude unišao tamo, nije potrebno dje. A iz zamjenice ove odnose se na Meku, a na Harem. Ko bude unišao tamo, on je siguran, bezbjedan, zaštićen. Nikad mu niko ništa loše neće moći činiti. Jel to tako? Gledaj sad ovo. Jel se misli bukvalno samo na ovo, a? Eto, unišao harem i on je zaštićen, siguran, bezbjedan, dođe kući, nikakve napade neće imati. Ne. Nego ono je ko bude unišao u stav Ibrahima, a.s. makar 1%. Da položi sve ove na ispita kad su u pitanju bolesne ljubavi. Mnogo ima bolesne ljubavi. A sve te ljubavi treba da se kompletira u jednu. A, ljubav prema Allahu. Znači, ko tamo bude unišao, on je kao bezvijedan, siguran. I onda kasnije kaže Allah, obaveza da se ide na hađ. Obaveza da se ide na hađ. Ko ima mogućnost? Ko ne može? Ne mora. Da me na kraju vjernicima Allah će u poruku. O vjernici, budete li vi slijedili i pokoravali se jednoj grupi od onih koji su dobili knjigu, a to su upravo one koji su i svojim rukama mijenjali ono Allahovu riječ, kaže, oni imaju za cilj samo da vas odvrate od imana. Oni ne žele da vi vjerujete u Allaha. A vi ste ti kojima se Allahovi ajeti uče. A, dobili ste čas tu da čujete Allahove ajete. Zar nakon što ćete i čut, da opet ne razmišljate o porukama tih ajeta, hajde, to je jedna blagodat. A druga blagodat, o fikum rasulu, a među vama je poslanik. Subhanallah. Znači, niste svjesni ko je on. Ako je poslanik promijenio život, imaju nasljednici Božeg poslanika. Traži nasljednika Božeg poslanika, brate i sestro. Kaže Allah, on je tu među vama. Međutim, mi se vežemo za nešto drugo biće, znaš. A možda se i tijelom vežemo za Kabu, na. Zato dalje ajet kaže, onaj ko se veže za Allaha, ko se čvrsto drži Allaha, on je upućen na pravi put. Da bi kasnije, ako se vežemo za nešto drugo, onda nam se javljaju šupljine u našoj svijesti. Svijest nam nije dovoljno jaka i čvrsta, zbog toga nismo i uvezani.
Zato Allah kaže, o vjernici, o vjernicima je riječ, nije o tomu nekom drugom. O vjernici, budite svjesni Allaha potpunom sviješću. To znači, kod vas fali šuplina ima. I nemojte ni po koji cijenu dozvoliti da preselite, osim kao muslimani. Da bi kasnije naredba. Znači, evo vam odgovor zbog čega ste neuvezani, zbog čega ste razjedinjeni, rasparčani u milijardu nakih stranaka. Zbog čega? Samo zato što nam je uže, ono potajno, skriveno. Pare, dunjavuk, nešto, ovo ono, sve drugo, Allah, nešto, dobro, kad stignem, a? Kako jedan učenjak kaže, sve se pod razno može staviti, osim Allah. A mrek ti, brati i sestra, bude sve pod razno, pa? Pod razno. A prva tačka dnevnog i noćnog reda, kako hoćete, prije bilo naš, ono, dnevni red, prva tačka dnevnog reda, a noćni nered je bivo, subhanallah. Ha? Ne, subhanallah. A ovdje treba red, znači danonoćni red. Ha? E, prva tačka tog reda kojeg Allah želi da ga uspostavimo međusobno, bez obzira koje vjere bio. Jer si mi Allah dozvolio da vjeruje ko šta hoće, pusti ga. Samo tvoje da kažeš, nije tvoje da upućuješ. Dakle, zbog toga niste uhvaćeni jednim užetom. Zato Allah kaže, svi se čvrsto držite, vežite Allahovim užem. Subhanallah. A nemojte praviti raskole međusobno. I gledaj sada, osjetite se vašeg stanja kad ste bili neprijatelji jedni drugima. Ovo pod neprijatelji rečeno je neodređeni član, znaš, da ukaže na kakvo god neprijateljstvo nek ti napadne, kakvo smo imali prije rata, a? Ama kuš više špionirali smo jedni druge, baba. Babo nije smio da rečenicu kaže sinu, gotovo je. Fa'allafa bayna qulubikum. Pa je Allah spustio, kaže da se vaša srca, kaže, sjedine. I postali ste njegovom blagodati. Braća. Koja je to braća? Koja je to braća? Kao kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, poželio sam da vidim svoju braću. Allahu ekber. Ko su ti Boži poslanice? Oni koji će doći za vas neće me vidjeti, a vjerovat će u mene. Njih sam poželio vidjeti. Svako od njih, kad bi mogao da me vidi, samo jedan pogled, on bi sav svoj imetak dao, sve bi živo dao, samo da me vidi. I Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govori o ljubavi našoj prema njemu. I kad god ne iđemo na problem, zapamte, bilo koji belaj, odmah reci, ma šta mi briga, ba, vidjet ću poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ej, doće dan kad ću ja vidjet poslanika. Bilo koji belaj, e taj osjećaj ti je dokaz, zapamti, da ti je draži poslanik od svega što imaš. I od roditelja, i od djece, i od imetka, i od tebe samog, lično. Neće biti pravi vjernik sve dok nam on ne bude draži. E zato kaže, braća, poželio sam da vidim tu braću. I onda Allah žena upisio stanje, kaže, vi ste bili na ivici propasti, pa vas je Allah iščupo. Eto tako Allah vam pojašnjava svoje ajete, ne biste li bili upućeni. Molim Allah dželešanu da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbel alamin. Salavat selam na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časovu pored sve ashabi, da je al-Fatiha.